Na terenu fudbalskog kluba Napredak u Belotiću održan je kros u organizaciji atletskog kluba Tempo i mesne zajednice Belotić. Takmičili su se predškolci i osnovci podeljeni u muške i ženske grupe, a dužine staze bile su prilagođene uzrastu. Cilj organizatora je da kros preraste u tradiciju i postane svojevrsni atletski miting, izjavio je Velimir Planko, trener atletskog kluba Tempo iz Šapca. Ovo je prije svega značajno. Mi znamo da je atletika kraljica svih sportova. Prije svega ova mala deca da razvijaju motoriku, prije svega osnovne elemente trčanja, hodanja, opšte fizičkog razvoja, razvoja brzine, spretnosti, snalažljivosti i, što najvažnije, da izgrađuju borbenost, još kao maleni. Atletska takmičenja školske omladine opštine Bogatić održavana su u Belotiću u periodu od 1995. do 2001. godine, pa stoga ovaj kros predstavlja obnavljanje tradicije, ali i promociju kraljice sportova, izjavio je predsjednik opštine Bogatić Nenad Besarovac. Veoma mi je drago što sada nalazimo u Belotiću podom ovakve manifestacije i zaista ovo šaranilo omladine i naše dečurlije koja trenira atletiku i koja danas se ovdje takmiči je nešto što puni srce svima nama. Mi smo ovakvu jednu manifestaciju, ne ovakvu nego mnogo ozbiljniju manifestaciju, već imali ovdje u Belotiću pre 15 godina i to je bila jedinstvena manifestacija na nivou države takmičenja školske omladine opštine Bogatić. Nadam se da su ovo neki početak i vraća nas na puteve stare slave i da ćemo od ovih današnjih takmičara u budućnosti imati atletske šampione. Atletsko takmičenje Kros Belotić 2014 realizuje se u okviru projekta Dečja atletika, koji je podržan od strane Atletskog saveza Srbije i Ministarstva omladine i sporta, a deo je globalnog projekta Međunarodne atletske federacije.